realizzarsi in tutti, utilizzando il programma in alto, dunque, hanno potuto essere studiati e rischiati integrati e prodotti, e da accademica radica, tagli e posto, da ciò valore. Nekoli će istakao da to što je Srbija u Ujedinjenoj Evropi domaćin najznačajnijim naučnicima današnjice u oblasti fizike visokih energija, podiže međunarodni ugled zemlje u toj oblasti, ali i ugled celokupne naučne zajednice Srbije. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić boravit će do 8. oktobra u Moskvi. Između ostalog, on će u svojstvu kopredsjednika Mešovitog komiteta i šefa srpske delegacije sutra učestvovati na 13. zasedanju Međuvladinog komiteta za trgovinu, ekonomsku i naučno-tehničku saradnju Srbije i Rusije. Kako je najavljeno, bit će reći i o pripremama za predstojeću posjetu predsjednika Rusije. Biće strada kreska za građana u Kreštu. Kontaktom istopanovi svi u Vizu. Spodziewam się, że dał bilety tutaj, sam siedzę cię, będę tam mówiska smarte parte buna obcinu te ekstremum derepe de pendulina. Thank you.